Nastavljeno je Red Bull X Fighters takmičenje. Posljednja serija vožena je u Španiji, a šta se tamo desilo, pogledajte u nastavku emisije. Las Ventas arena u kojoj se održavaju najveće španske koride ugostila je najbolje FMX vozače današnjice koji su se borili u novom izazovu Red Bull X Fighter serije. Francuz Thomas Page ove godine brani titulu šampiona, no prethodne utrke nisu mu donijele slavu, pa je u Španiju došao da ispiše nove stranice istorije u ovom takmičenju. I zaista ispisao ih je. Da bi nadmašio najspektakularnije trikove u ovom sportu koje su izvodili drugi vozači, Francuz je morao da napiše novu stranicu istorije. Uradio je prvi bike flip ikada izveden na takmičenju. U borbi koja je definitivno bila najprogresivnija borba ikada viđena na ovom najprestižnijem svjetskom FMX takmičenju, Page je bio najbolji među najboljima, osiguravši top poziciju bike flipom koji su svi nestrpljivo očekivali. Drugo i treće mjesto zauzeli su Josh Sheehan iz Australije i Levi Sherwood sa Novog Zelanda, koji su također imali spektakularne nastupe radeći trikove sa kojima bi mogli da osvoje apsolutno svako takmičenje. Sheehan je publici priredio rijetko zadovoljstvo da vide double backflip i to nekoliko puta u toku večeri, a Sherwood je prikazao svoj novi Roveda flip koji izvodi sa nevjerovatnom preciznošću. Sva tri vozača morali su te riskantne trikove da izvode iz jednog u drugi krug takmičenja, ne bi li došli do finala. Atmosfera u prepunoj Las Ventas koridi bila je potpuno nevjerovatna. 23.000 fanova je svo vrijeme stajalo i ovacijama pozdravljalo vozače. Izgledali su kao vrišteće more, obučeni u crveno-bijele kostime, kojima su ujedno najavili otvaranje čuvenog Saint Fermin festivala na kome bježe ispred bikova na ulicama. Iako je svjetski šampion iz 2012. godine Sherwood osvojio prva dva takmičenja ovogodišnjeg šampionata, povratak branioca titulu i ova spektakularna pobjeda u Madridu daje im obojici jednake šanse da postanu svjetski šampioni ove godine. Nikako ne bi trebalo da isključimo Sheehana, koji ima dvije druge pozicije do sada. Ova eksplozija dobrih trikova će se nastaviti u Minhenu 19. jula, gdje će prvi put u istoriji FMX-a staza biti plutajuća, to jest bit će na jezeru.